Mladi između 15 i 30 godina starosti su posebno rizična kategorija učesnika u saobraćaju, a kako bi se podigla svest o važnosti upotrebe zaštitnih sredstava i odgovornog ponašanja u saobraćaju, upravo kod ove kategorije stanovništva, u Velikoj većnici gradske kuće održana je tribina o bezbednosti mladih u saobraćaju. Preduzeće Park Palić završilo je prvu fazu radova na uređenju vikend naselja. Nazire se rešenje problema meštana jednog od pet slepih krakova ulice Đeri Ferenca na Makovoj sedmici. Mlada odbojkašica iz Subotice, Vasija Filipović, svoju odbojkašku karijeru nastavit će u ekipi železničara iz Lajkovca. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo, vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Jasmina Tatić, vi pratite Infoblog i u Eko televizije. Mladi između 15 i 30 godina starosti su posebno rizična kategorija učesnika u saobraćaju, a kako bi se podigla svest o važnosti upotrebe zaštitnih sredstava i odgovornog ponašanja u saobraćaju upravo kod ove kategorije stanovništva, u Velikoj većnici gradske kuće održana je tribina o bezbednosti mladih u saobraćaju. Tribinu je organizovala Agencija za bezbednost saobraćaja i Savet za bezbednost saobraćaja grada Subotice. Anđela Moravčić prisustvovala je tribini o bezbednosti mladih u saobraćaju, a kako je i sama vozač, zapaža da se upravo mladi ponekad ponašaju neodgovorno dok su za volanom. Po njenom mišljenju, edukacija i pojačano sankcionisanje su načini na koji bi se moglo dopreti do mladih ljudi kako bi se odgovornije ponašali kao učesnici u saobraćaju. Što se mene tiče, stvarno se trudim da vodim račun o bezbednosti u saobraćaju, ali smatram da su mladi definitivno ugroženi i da oni zapravo najviše u današnje vreme ugrožavaju saobraćaj. Na koji način? Pa mislim da se pretjerano koriste telefon tokom vožnje. Ne znam, voze u velikoj meri u alkoholisanom stanju. Mislim, imala sam više primjera i mojih nekih poznanika koji su stradali u alkoholisanom stanju kada su vozili. Tako da, eto, mislim da su to dva glavna razloga. Kada su mladi ljudi u pitanju i njihovo stradanje u saobraćaju, statistika u našem gradu je poražavajuća, ističe gradonačelnik Stevan Bakić. U periodu od 2017. do 2021. godine u Subotici je poginulo 29% mladih učesnika u saobraćaju, dok je republički prosek za isti period 19%. Od svih povređenih u saobraćaju, mladi u našem gradu čine 32%, dok je od ukupnog broja stradalih u saobraćajnim nezgodama čak 59% mladih. Vreme je da svi zajedno uložimo napor i podignemo svest po pitanju bezbednosti učesnika u saobraćaju. Moramo da shvatimo da moramo da maksimalno primenjujemo sve sisteme zaštite, po pitanju pojasa, po pitanju kaciga, da primjenjujemo i uređaje na našim automobilima i prevoznim sredstvima, konkretno upotreba svih retrovizora i unutrašnjih i spoljašnjih, i naročito da obratimo pažnju da ne upotrebljavamo ona sredstva koja nam odvlače pažnju i koncentrisanost na tokove saobraćaja. Mladi ljudi između 15 i 30 godina starosti predstavljaju posebnu rizičnu kategoriju učesnika u saobraćaju i strateško delovanje Agencije za bezbednost saobraćaja je usmereno upravo na njih, na koji način da budu bezbedni u saobraćaju. Po rečima direktora Republičke agencije za bezbednost saobraćaja Branka Stamatovića, mladi ljudi najčešće stradaju u dane vikenda nakon 23 časa i najčešće u velikim grupama. Sama želja za dokazivanjem u kombinaciji sa nedovoljnim iskustvom za volanom predstavlja problem i predstavlja zaista veliki rizik i upravo ćemo im danas skrenuti pažnju na to, apelovati i u slučaju da konzumiraju alkohol ili psihoaktivne supstance, da nikako ne sedaju za volan, ali također ćemo poslati poruku njihovim roditeljima da dobro razmisle i da dobro porazgovaraju sa svojim decom prilikom
obezbeđivanja automobila i da posebnu pažnju obrate na to, na njihovu obuku i na njihovo iskustvo prilikom vožnje. Organizator tribine je Agencija za bezbednost saobraćaja i Savet za bezbednost saobraćaja grada Subotice. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici uhapsili su SM 1996. godište iz okoline Bačke Topole zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, teška telesna povreda i ugrožavanje sigurnosti. On se sumnjiči da je zadao više udaraca nogama 35-godišnjem muškarcu i teško ga povredio, kao i da je nakon toga pozvao njegovu 30-godišnju vanbračnu suprugu i pretio joj da će im zapaliti kuću. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici. Ponovo su dozvoljene posete u opštoj bolnici utorkom i četvrtkom u periodu od 15 do 15.30 časova. Dozvoljen je ulazak samo jedne osobe po pacijentu uz obavezno nošenje hiruške zaštitne maske tokom trajanja posete. Posete pacijentima su zabranjene na odeljenjima za izolaciju i lečenje obolelih od korone, saopšteno je iz opšte bolnice. Preduzeće Park Palić završilo je prvu fazu radova na uređenju vikend naselja. Uklonjeno je 13 nelegalnih i devastiranih objekata, očišćene su i uređene parcele na kojima su se objekti nalazili, čime su stvoreni potrebni uslovi za pristup mehanizaciji koja je neophodna i za nastavak radova na ovom projektu. Iz preduzeća Park Palić saopšteno je da nastavljaju sa radovima na uređenju, te da je planirano uređivanje zelenih površina, krčenje šiblja i orezivanje suvih stabala, a istovremeno će se raditi i na rešavanju imovinsko-pravnih pitanja preostalih objekata, čiji pravni status još nije rešen. Prema podacima iz katastra nepokretnosti, ali i redovnim obilaskom terena, kako se navodi u saopštenju, ustanovljeno je da su preostali nelegalni i zapušteni objekti u vlasništvu privatnih lica, privatnih i državnih preduzeća i kompanija, kao i preduzeća koja više ne postoje, ali imaju svoje pravne naslednike. Tokom naredne nedelje preduzeće Park Palić d.o. intenziviraće kontakt sa vlasnicima i pravnim naslednicima pomenutih objekata kako bi se uz konsultacije, stručnu analizu i pružanje adekvatnih informacija zajednički pronašlo rešenje za uređenje ili obnovu objekata, pružila pomoć prilikom procesa legalizacije ili eventualno donelo rešenje o uklanjanju objekata. Projekat uređivanja građevinskog zemljišta u javnoj svojini, uklanjanje nelegalnih i oronulih objekata i pribavljanje rešenja o njihovom uklanjanju u vikend naselju jedan je od najzahtevnijih u protekle dve decenije, a njegovom realizacijom turistička destinacija Palić dobit će još jedan uređen i atraktivan deo. Preduzeće Park Palić nastavit će sa realizacijom ovog projekta po fazama, potpuno transparentno, u skladu sa planom detaljne regulacije, podacima iz katastra nepokretnosti i Direkcije za imovinu, a u saradnji sa vlasnicima objekata i nadležnim institucijama, stoji u saopštenju preduzeća Park Palić. Pre dve godine izveštavali smo o problemu meštana jednog od pet slepih krakova ulice Đeri Ferenca na Makovoj sedmici, koji su tražili pomoć u izgradnji puta kroz komšijsku parcelu koja bi ih povezala sa ulicom. Iako je tada komšija rekao da je voljan da pokloni deo parcele kako bi se napravio put, nakon dve godine ipak se predomislio i nada se eksproprijaciji. Nadležni kažu da će napraviti put do slepog kraka, ali kroz drugu ulicu, gde su se građani odrekli dela placeva. Jožef Gandiš živi u jednom od pet slepih krakova ulice Đeri Ferenca na Makovoj sedmici već 37 godina. Priča koju nam je ispričao i pre dve godine nije se u mnogome promenila. Njega i komšije iz još pet domaćinstava koje se nalaze između ulica Đeri Ferenca i Milutina Uskokovića jedini put vodi preko privatnih poseda. Iako su ranije prolazili iz dela Đeri Ferenca, vlasnik je pre šest meseci ogradio svoj deo poseda, čime im je ostao samo prolaz kroz plac prvog komšije Lazara Nikolića. Tu sam otvarao put, evo, tu sam otvarao put. Teške da može mi. Ja uvek se snađem. Uvek. Sad, šta da kažem, evo, od komšinice su od više od 40 godina tu. Nikolić, međutim, iako je kazao javno da će deo parcele ustupiti za izgradnju puta, navodi da se predomislio i da se nada eksproprijaciji. Kaže, ako do toga ne dođe, i on će kao i njegov komšije zagraditi svoj posed, čime bi stanovnici tog dela praktično Nikolićevom voljom ostali zarobljeni. Ja da sam tu stavio žicu, oni nemaju ulaz.
tamo čovjek je isto stavio žicu i nema jula. I ja ih pustam, neću da stavim žicu. Sad kakvi su ekspropijaciju, ovaj traži pare, što da ja ne uzmem pare, ovdje bacio pare pravim ljudima put da uđu. A ne samo njima, nego i meni placevi sam napravio letos da može čovjek da donese materijal do plati. Kako da uđe dole? Ukoliko do toga dođe, Žolt Kuktin, koji se tu doselio pre 2 godine, kaže da će jedini izlaz biti helikopterom ili avionom. Pored ovog, problem je, kaže Žolt, i nedostatak vodovoda. Ne mogu vam nešto puno reći, osim onog što sam čuo od komšija do sad, koliko oni dugo čekaju da se nešto reši o putu. Ja se nadam da mi nećemo morati dočekati 40 godina koliko oni čekaju. Pa fali nam sve voda. Gandiš dodaje da kuće nisu legalizovane i to ne mogu biti jer ni ulica zvanično ne postoji. Dok ne dobijem ulicu, zašto da plaćam? Evo Ružika ispred kuća, platila sve žena, sve na, i bacili nazad, nema ulice. Ne može legalizovati. Iz mesne zajednice Makova Sedmica kažu da su sa problemom upoznati, ali da je reč o privatnim posjedima i da stoga ne mogu da utiču na rešavanje tog problema. To je njegovo privatno i mi ne možemo ništa tu. Znači njegovo privatno vlasništvo, mi ne možemo ništa da utičemo to. Da li će biti eksproprijacija, da li neće, ja to stvarno ne znam. Da čovjek je prvo hteo da pokloni, na kraju se da uzme novac, ja to ne znam. To je njegova privatna stvar. Da li će on napraviti dogovor sa gradom u vezi eksproprijacije ili neće, ni to stvarno ne znam. Od komšijske odluke meštani ovog dela grada ipak neće zavisiti. Iz javnog preduzeća za upravljanje putevima rekli su da budžet za put jeste pravljen spram toga što je Nikolić hteo da pokloni deo placa, ali kako je on umeđu vremenu odustao, građani će dobiti alternativni put kroz Višnjičku ulicu gde su se komšije odrekle 9.000 kvadrata u korist grada. U Savremenoj galeriji u subotu sa početkom u 10.30 časova biće održano predavanje Blagoslovi i kletve u romskoj kulturi i šta načinom na koji govorimo i izborom jezičkih sredstava činimo drugima i sebi, edukativnog visokoškolskog obrazovnog programa Ženske studije. Predavanja su deo obrazovnog programa ženskih studija biće podeljena u 3 tematske oblasti – znamenite žene u umetnosti, marginalizacija žena i žene u javnom prostoru. U fokusu je marginalizacija žena, u ovom slučaju marginalizacija Romkinje i žena sa invaliditetom, kaže doktorka Margareta Bašaragin, koordinatorka edukativnog programa ženske studije. Predavanja će održati doktorka Marija Aleksandrović i magistarka Mima Novaković, a prisustvovati mogu svi zainteresovani. Kroz ova predavanja želimo da afirmišemo upravo žene iz ovih marginalizovanih društvenih grupa koje su nedovoljno prisutne u našoj društvenoj javnosti, naročito ovoj subotičkoj. Zaista srdačno pozivam sve gledatelje i gledateljke da dođu i poslušaju šta ove dve naše predavačice imaju da kažu. Doktorka Marija Aleksandrović govorit će nam o blagoslovima i kletvama u romskoj kulturi, odnosno jeziku. O jeziku će govoriti i magistarka Mima Novković, međutim njen fokus je upravo na način o kojima saopštavamo, govorimo i kako oslovljavamo osobe sa invaliditetom, žene sa invaliditetom i to pre svega prelomljeno kroz ljudska prava u okviru kojih su ženska ljudska prava. Gost književne večeri Krupare iz Bačkog Dušanova u nedelju od 18 časova biće beogradski književnik Živko Nikolić. Razgovor o njegovoj poeziji vodit će Đorđe Kuburić. Živko Nikolić objavio je 22 pesničke knjige, dobitnik je više književnih nagrada. Pesme su mu prevedene na 10 jezika, zastupljen u značajnim antologijama. Predsjednik je i urednik književnog kluba Sveti Sava, član Udruženja književnika Srbije i Srpskog književnog društva. Zaposlen u biblioteci grada Beograda. Bavi se fotografijom. Povodom Svetskog dana muzike na šetalištu kod Plave fontane juče je održan drugi po redu ulični festival muzike Visions 2023.
Na koncertu koji je priređen kod gradske kuće nastupili su orkestar osnovne škole Sečenjištvan, đaci muzičke škole i orkestar Festival bunjevačkih pisama. Kao gosti koncerta nastupili su članovi škole bubnjeva Drom Tam Tam, drugi po redu ulični festival muzike organizovalo je subotičko udruženje Visions. Nastavak infobloka rezervisan je za sportske informacije. Mlada odbojkašica iz Subotice Vasija Filipović svoj odbojkaški put nastavit će u ekipi Železničara iz Lajkovca. Iako se njen početak igračke karijere vezuje za Spartak, ona će svoju šansu tražiti u drugom klubu. Prošle sezone nastupala je za ženski odbojkaški klub Novi Sad. Vasija se i tekako seća svojih početaka. Moji neki početci bile su 2016. gde sam otišla na kamp u Apatin i tu sam, moj prvi trener bio je Damir Petković, sa njim sam počela da radim vezano za odbojku, sve što je bilo potrebno, tehnika i sve, mislim da je on negde zaslužen za moje početke. Ulazila sam negde na par momenta, na servise, na par poena, to su bili moji početci. Tu je bila, prvi put kad sam kao zaigrala, jeste, trener mi je bila Mirjana Musulin. I posle toga sam imala neku sitnu povredicu i nisam se vraćala na teren. Naša sagovornica nije krila zadovoljstvo kada je dobila poziv iz Lajkovca. Pripreme u novom klubu počinju početkom avgusta. Ova mlada odbojkašica tokom leta pripremaće se kako bi što spremnije dočekala početak novih izazova. Pa dobila sam na kraju sezone poziv od Lajkovca i otišla sam tamo na probu i svidala im se. Jedino što znam jeste da je dovedena Amerikanka, primač i dizač Emilija Žakić. To je to što znam. Ove sve devojke su već bile u Lajkovcu. Verujem da će biti konkurencije, još ne znam ko je tu. Pored mene je Ljubica Milojević, srednji bloker, ali to je to, ne znam. Verovatno je da će dovesti nekog starijeg. Ženski fudbalski klub Spartak doveo je prvo pojačanje za predstojeću sezonu. Reč je o igračici Željki Belovan, rodom iz Renjanina, u šampionski tim dolazi iz ekipe TSC Kanjiža, gde je bila okusnica tima dve sezone. Željka svojim kvalitetom može da odgovori zahtevima stručnog štaba na više pozicija, što će sigurno značiti u formiranju subotičkog tima za novu sezonu i nastup u Evropi. Fudbalski klub TSC iz Bačke Topole počeo je sa pripremama za novu fudbalsku sezonu. Prvi deo priprema ekipa Žarka Lazetića treniraće u Bačkoj Topoli, zatim ekipa odlazi u Sloveniju gde će nastaviti sa radom kako bi spremni dočekali prvenstvo i nastup na međunarodnoj sceni. Na pripremama ćemo imati tri utakmice, 7. sa Celjem, 6. jula sa Celjem, 8. ili 9. Šturm Graz i 13. Kišvarda. Krećemo od nule u svakom smislu i što se tiče bodova na tabeli. Probat ćemo naravno da nadogradimo i tim i zahteve u igri, a naravno da će biti veća iskušenja. Igrat ćemo Evropu, tako da za sve nas jedna velika motivacija i veliki izazov da se što bolje prilagodimo tim tome što nas čeka i da budemo još bolji nego što smo bili, jer to od nas zahteva i kluba i ti izazovi koji su pred nama. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. Od 8.30 do 13.30 strujene će biti u ulicama Petefi Šandora od Trga žrtava fašizma do Preradovićeve, Jožefa Atila između Petefi Šandora i Žarka Zrenjanina, Preradovićeva. Od 9 do 10 časova strujene će biti u ulicama Josipa Vukovića Đide i delovima Beočinske, Matije Poljakovića i Antuna Suturovića, a od 11 do 12 časova u ulicama Korzo broj 12, Matije Korvina broj 4, Park Rajhl Ferenca broj 3, 5, 10 i 12. Od 13 do 14 časova struje neće biti u ulicama Jovana Pačua između Aksentija Marodića i Plate Dobrojevića, a od 9.05 do 12 časova na Kelebi i ulicama Bajski Vinogradi broj 412 i 413, Kajsija do broja 5, 10, 11, 17, 19 i 23.
Da vidimo sada kakve nas vremenske prilike očekuju sutra. Sutra prepodne, sunčano popodne, promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće umeren vetar. Minimalna temperatura 23, maksimalna dnevna 37 stepeni. Svim hronično obolelim i osetljivim osobama se savjetuje naročito preznost usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu nervoze, malaksalosti i glavobolje. Preporučuje se izbjegavanje boravka na otvorenom u najtoplijem delu dana, primjena adekvatne zaštite od UV zračenja kao i smanjenje fizičkih napora. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. Na kraju još jednom najvažnije vesti. Mladi između 15 i 30 godina starosti su posebno rizična kategorija učesnika u saobraćaju, a kako bi se podigla svest o važnosti upotrebe zaštitnih sredstava i odgovornog ponašanja u saobraćaju, upravo kod ove kategorije stanovništva, u Velikoj Većnici gradske kuće održana je tribina o bezbednosti mladih u saobraćaju. Preduzeće Park Palić završilo je prvu fazu radova na uređenju vikend naselja. Nazire se rešenje problema meštana jednog od pet slepih krakova ulice Đeri Ferenca na Makovoj sedmici. Mlada odbojkašica iz Subotice Vasija Filipović svoju odbojkašku karijeru nastavit će u ekipi železničara iz Lajkovca. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program U Eko televizije.